الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi smo otpočeli ovo naša druženja u opisivanju munafika. Koja svojstva imaju i kakve opise nosi. I prošli puta smo završili sa tumačenjem riječi Allaha subhanahu wa ta'ala kako izgleda njihov namaz, kako izgleda njihovo dijeljenje sadake, i kako izgleda njihovo spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala. I kada smo tumačili taj ajet, prvi dio ajeta smo zapostavili, odnosno nije mu bilo vrijeme tada da se tumači. Pa ćemo ga večeras protumačiti, odpočeti sa opisivanjem njihovog stanja, kako je spomenuto u tom prvom dijelu ajeta. Pa ćemo krenuti dalje na sljedeća svojstva koja su kod nas. Kaže subhanahu wa ta'ala: innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala. I to smo pojasnili. Kaže, zaista munafici, licemjeri, ovdje nam dolazi glagol u sadašnjem vremenu. Yuhadi'un Allah, stalno, konstantno varaju Allah. Wa huwa khadi'uhum, a ova osobina ne priliči Allahu subhanahu wa ta'ala, ali će bukvalno prevesti pa će me protumačiti. A kaže, on njih u stvari šta? Ostavlja u propasti, u prevari. Ova osobina ne dolikuje Allahu Đelešanu da se kaže da je Allah Đelešan naudbila onaj koji vara nekoga. Ne. Kao što kaže subhanahu wa ta'ala za Allaha Đele wa ala: vajemkurun, i oni kada stalno pletke, spletke, pletu. Stalno. Vajemkurullah. A je Allah Đelešanu u bukvalnom prevodu spletke njima plete. Ne. Allah Želešanuhu njihove spletke sve pokvari i na njih ih nazad vrati i još više im dadne. Odnosno, plod i rezultat njihovi spletki će se vratiti na njih. Kada govori Allah Želešanuhu o nevjernicima kako pletu spletke protiv vjernika, danju noću spletkare. I zaista je tako. Ali te spletke, vrate li se na njih ili se ne vrate? Vrate se na njih. Allah Đelešanu uništi njihove spletke. I plod njihovi spletke oni na svojim kožama. I porodicima. I imetku osjetimo. Zato i ovdje dolazi u ovome kontekstu. Što znači? Oni stalno hoće Allaha subhanahu wa ta'ala da prevare. Munafici. Zašto baću? Oni su ko biva ubijeđeni, jer munafik je onaj koji govori slatko. Slatko govori, slatko priča. Ti kad ga čuješ kako priča, ti bi rekao, ova je mu'min jedan kroz jedan. Međutim, djela njega ocrtavaju da se ne slaže sa riječima. Mi ćemo kasnije vidjeti i govoriti o toj osobini. A pogotovo njegovo šta? Njegovo srce. Jedan brat me jedan puta nazvao i pita, kaže: djela, kaže, koja čovjek radi od grijeha, javnih grijeha, jel, kaže, kakav je taj čovjek? Ako čovjek radi javno velike grijehe, kakvi su tek njegovi tajni grijesi koji ne znamo mi? Jesu li veći ili su manji? Čovjek koji radi javno grijehe velike, koji mi gledamo svaki dan, kakvi su njegovi tajni grijesi koji mi ne vidimo osim Gospoda nebesa i zemlji? Da li su ti njegovi tajni grijesi veći ili manji?
Manji ili veći? Veći, braćo. Jer on ne prekriva javne i velike grijehe. A on je želi da je prikrije, da niko ne zna. Dobro. Dakle, stalno želi da prevare Allaha subhanahu wa ta'ala. Da li mogu prevariti Allaha? Ne mogu, ali su ubijeđeni da ga mogu prevariti. وَهُوَ خَدِعُهُمْ Pa kaže Allah Đelešanuhu, pa će on dati da plod njihove pravare ko osjeti? Oni. Kada? Na sudnjem danu. E tada će da bude ovaj izraz kad bude dolazio وَهُوَ خَدِعُهُمْ Kada na sudnjem danu budu vidi u stvari, mi smo htjeli prevariti Allaha, vidimo u stvari da smo prevarili sebe. Zašto su braće ovako oslijepljeni? Jer mi znamo da je munafik ko? Onaj koji vjeruje u Allaha ili ne vjeruje u Allaha jezikom. Vjeruje u Allaha, vjeruje u Allaha. Kažeš kada on la ilaha ila Allah, vene Muhammed Rasulullah. Svjedoči to. Međutim, srce njegovo niječe ili se ismijava ili zapostavlja ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala naređuje. Ili niječe ili zapostavlja onaj šehadet koji malo prije izrekao. Zato on smatra, kako dolazi u tefsirima, on se spasio na dunjaluku, povjeruje u Allaha i njegova poslanika i među nas je došao kao musliman i mi im kao takvom i prilazimo i prihvatamo među sebe. Ti si musliman i metak, krv, čast, sve ti je zaštićeno kod nas. A on, kada se sretni sa svojim pajdašima, kaže ja njih varam. Kada sam sa njima ja sam onakav, kad sam s vama ja sam ovakav. Misli da nas se prebavi, ali tako ili nije tako? E ovako je ubijeđen da je i kod Allaha on prošao. Kao što je prevario nas, sa svojom vanjštinom da je musliman, smatra da je Allaha prevario. Međutim, na sudnjem danu, ta će tek da vidi u stvari da je on prevaren. Na drugom mjestu kaže Allah Đelešan, يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ Vama je šurun. Kaže, oni stalno hoće da prevare Allaha. I koga još? I vjernike. Stalno. Lijepim govorom. Lijepim manirima. Allah Želešanu kada govori, kaže Allahom poslaniku da njihov te, kaže, govor šta? Oduševljava. Oduševljava. Govor koga munafika, kad munafik govori, Allah kaže da taj govor mu na Allahu poslanika sa svojim oduševi i vjernik. Kako lijepo govori, kako razborito govori, kako lijepo i kako učeno govori. Međutim, njegova djela sve to negiraju. I mi ih prepoznajemo na osnovu toga, kao što smo malo pojasnili prošli u našem druženju. Pogledajte, braćo moja draga, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari i Muslim i ostali. Kaže: "El harbu khuda." Zaista je, kaže, rat varka. Što znači ovo? U ratu varaj neprijatelja, moraš ga prevariti. Na varku ćeš ga prevariti i pobijediti. Tad ti je dozvoljeno da varaš neprijatelja. Ne muslimana. Međutim, munafici šta radi? Pored što varaju Allaha Đelešanu i žele da ga prevare, žele da prevare i koga muslimane, žele da prevare još koga? I Allaha subhane. Allah je dozvolio da se u ratu vara. Da vršiš prevaru neprijatelja. Da ga obmaneš, da pobijediš u bitki. Međutim, munafici, njihova svojstva i osobine su jako podle. Hem varaju vjernike, hem hoće da prevare i koga? I Allah subhanahu wa ta'ala. Dobro, braćo. Sjećate se da smo spomenuli hadith gdje je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam ajatul munafiqi thalath. Kaže, zaista su tri znaka munafika. Ili tri svojstva nosi u sebi. Rivajet ima četvrti. I drugi, po rivajetima,
taj znak ili osobina munafika jeste gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme wa idha wa'ada akhlafa. Kad obeća obećanje ne ispuni i on ga neće da izvrši. Kad obeća, neće da ispuni to obećanje. O ovome ćemo govoriti malo kasnije, za trenutak ili dva. Koliko će biti munafici prevareni na sudnjem danu i obmanuti, pogledajte ovaj hadis sada. Hadis bilježi imam Buhari u svome sahihu. I bilježi ga Muslim i mnogi drugi. Kaže imam Buhari, haddethena Ismail an Malik an Hisham ibn Urva an imraatihi, kako dolazi u rivajetu, Fatima an jaddatiha Asma bint Abi Bakr. Kaže imam Buhari, a pričom je kaže Ismail. A on kaže pričom je li prenosi od Malika, Malik ibn Enes, poznati imam Medine. A imam Maliko prenosi od Hišama ibn Urve. Urve je bio brat koga? Abdullah ibn Zubeira. Urve ibn Zubeira. A Hišam ibn Urve ovo prenosi od svoje žene Fatime, a ona od svoje nene Esme, ćerke Ebu Bekra. Ona Esma koju smo spominjali prošli puta. A ona od svoje sestre An Aishete zauđe nebiji sallallahu alaihi wa sallam. Od ona od svoje sestre koga? Aiše koja je bila žena Allahoga poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Etejtu Aishete. Došla sam, kaže Aiši, na dan kada je, kaže, bilo pomračenje sunca. Pa sam, kaže, vidjela da ljudi klanjaju namaz. Neki namaz. Pa sam ušla, kaže, kod Aiše i vidjela sam da i ona klanja. Pa sam joj rekla šta se, zašto ljudi klanjaju. Pa je rekla subhanallah i pokazala im prema nebesima i tako dalje. Ne ise. Ona je sačekala tu i ljudi su završili sa namazom. Hadis je poduži. Ljudi su završili sa namazom. Zatim se kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme okrenuo ljudima i održao im govor. Gdje je rekao teške riječi. Kaže lekad uhije ilije ennekum tuftanune fil kubur. Kaže, meni je objavljeno. Šta znači sad ova riječ ovdje? Lekad uhije ilije. Enakum tuftanune fil kubur. Šta znači ovo sad uhije? Meni je objavljeno. Da ćete se vi, kaže, mučiti i ispitivani biti u kaburovima. Kom je objavio? Allah dželešanu. Ali je li to jasni opis tog kaburskog ispita ili mučenja ili kažnjavanja opisan u Kur'anu i gdje slikovito? Nije. A kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu lekad uhija ilije. Meni je, kaže, objavljeno. Šta ovo znači, braćo moja draga? Govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem je šta? Vahij. Objava. Ne govori po svome hiru kako je došlo u hadis. Vama jente anil heva. On ne govori po svome čefu. Nego šta? Nego je on objava koja mu se šta? Obznanje ili objavljuje. E ovaj objava ta koja je ovdje spomenuta jeste šta? Ovo što govori ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nijedna njegova riječ nije ništa drugo osim vahjun, objava. Kaže, lekad uhije ilije, meni je, kaže, objavljeno da ste vi zaista, kaže, šta kažnjavati u kaburovima. Poput, kao što je to, kaže, sa fitnom deđala.
kao što ćete biti iskušani sa fitnom ili smutnom deđala. Zato se Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, braćo moja draga, kada bi bio na tešehudu, na zadnjem sjedenju, utjecao i tražio zaštitu kod Allaha dželešanu od četiri stvari. Koje su to četiri stvari? Znam. Allahumma inni a'udhu bika min iskušenja, deđala. Kako ide? Allahumma inni a'udhu bika min al-dhalal. Utjecao se između ostaloga na zadnjem sjedenju od čega? Od kaburskog azaba i utjecao se i tražio zaštitu kod Allaha dželešanu od fitne i smutnja koja dolaze od strane deđala. Pa je ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem poredio, kaže vi ćete biti iskušavani ili kažnjavani u vašim kaburovi iskušavani poput kušnje ko što će vas pogoditi ako budete dočekali pojavom ili smutnom deđala. Zatim kaže yukta ahadukum fe yukal, doće, kaže, neki od vas ili doće vam se i reći će vam se ma ilmuke bi hada ređul, šta znaš, kaže, o ovome čovjeku, o kome? Ovaj koji je poslat Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Svaki od nas će ovaj ispit ruči. Šta znaš o ovome čovjeku? Kaže, wa emmel mu'minu fe yakulu, a što se kada tiče vjernika reče, huve Muhammedun Rasulullah. On je, kaže, Muhammed, Allahov poslanik. Ja'ana bil bayyinati wal huda, došao nam je, kaže, sa jasnim dokazima i uputom. Ovako će da govori mu'min, ovo brato, obratite pažnju. لقد جاءنا بالبينات والهدى, došao nam je sa jasnim dokazima i uputom. Nema šta da kaže neko, ja nisam znao šta je Buharin sahih, nisam ja znao šta je Muslimov sahih. Allah te iskušao da je prevede na bosanski jezik i iskušao te sa tim da te je poslao nekoga ko te može tome podučiti, ali nisi htjeo. Nećeš imati opravdanje. Nećeš imati opravdanje. Ljudi hodaju bez glava danas. Jer ne znaju ništa o Allahovome poslaniku. Ne, mene ne zanima to kad je on rođen bio, kad je umro i kad će omelu da mu napravim. Ne, ahikari. To ostali. To ste učili u mektebu. Mene zanima sa čime je došao i kako je to s čime je došao praktikovao i kako je to usadio u srce ashaba. I nama u nasljeđe ostavljeno. E to mene zanima. I to zanima sve islamske učenjake. Osim novotare. Novotare zanima kad je rođen, kad je umro i kad će omelu da mu pravimo. Ja'ana bil bayyinati wal huda, došao nam je sa jasnim dokazima. Nije rekao sa običnim dokazima. Ili nije rekao sam došao nam je. Nego došao i trasirao put. Taraktukum alel bayda. Ostavio sam na čistome, bijelome putu. Lejluha ke nehariha. Njena, kaže, noć je poput dana, i to smo govorili. Tako je što ovaj umet. Ja'ana bil bayyinati wal huda. Došao nam je sa jasnim dokazima i uputom. U rivajetu fa amanna. Pa smo, kaže, u to mi šta? Povjerovali. Mi smo okrenuli glavu. Danas svi mi kažu oko nas, vjerujemo u to. U rivajetu, vatteba'na, i to smo slijedili. U rivajetu mama muslima, u rivajetu kod mama Buhari, u rivajetu mama muslima, vata'na, i to smo čvrsto prihvatili bez ikakvog prigovora. Ovako će govoriti ko? Vjernik. Jesu li vjernici danas muslimani zaista ovakvi? Došao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa svojim načinom praktikovanja vjere. Jesu li ga muslimani danas u ovoj zemlji
i u arapskom svijetu zaista prihvatili onako kako je on kakav je on došao. Niti su ga prihvatili izgledom, niti su ga prihvatili djelom. Brat mi priča neki dan u medresi jednoj, profesor je govorio o sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako treba da bude i kako treba da se bude i tako dalje, pa je jedna prokomentarisala učenica pa kaže: "Profesore, pa kaže, zašto vi niste takvi ili gdje ste vi od toga? Ili zašto vi to ne praktikujete, ili zašto vi toga nemate?" Dakle, nema ni sa vanjštine, nema ni sa unutrašnje strane. Ništa nema. Znači, govor samo. Fraze. Dobro. Zatim kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Fa'ammal munafiqu." A kaže, što se tiče munafika, i kad mu se bude reklo ko je ovaj čovjek, šta znaš o njemu, šta je to, reče: "La adri." Ne znam. "Lekad sami'tu nasa yaquluna shay'a faqultu." Kaže, čuo sam ljude da nešto govori i pričaju, pa sam ja tako govorio. Uporedite, braćo, sada komparaciju izvršite. Od onoga što će reći vjernik i od onoga što će reći munafik. Vjernik će reći: "On je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao nam je sa jasnim dokazima i došao nam je sa jasnom uputom. Mi smo mu se odazvali. I mi smo povjerovali u to i mi smo ga u tome slijedili. I mi smo se njemu pokorili." Je li ovaj sumet pokorio Allahom poslaniku ili nije? Je li se pokorio? Daleko od toga. Daleko od toga. Pokorio se svemu drugom mimo Allahoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao što će vidjeti sad malo kasnije ako budemo se sjetili toga. Doći munafik kad bude upita, reće šta? "La adri, ne znam niče koja. Ne znam. Lekad sami'tu nasa yaquluna shay'a faqultu." Čuo sam, kaže, ljudi da o tom nešto govore, pa sam ja govorio. Danas, braćo moja draga, kad slušate govore, obaveza, kaže, slijediti se sunet Allahom poslanika. I Allah nas dovi na mimberima dove, na džumi. Učini nas od onih koji će slijediti, kaže, Kur'an i sunet Allahom poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A on ga prvi krši. Prvi on ga krši. Svakako. Pa kako da onda onaj koji se povodi za tom da ga prihvati? U rivajetu imama Tabaranije u Mu'džamu al-Kabiru kaže, fayuqal, pa će mu se kaže reći: "Išta ala zalik wa alejhi mut wa alejhi tub'ath." Živio si, kaže, na tome si, kaže, umru i na tome ćeš proživljen biti. Kome? Munafik. Živio si na čemu? Ne znam, ljudi govori. Na tome si umru, ljudi govori. Sedminu mi pravi, četiresnicu mi pravi. Dosta mi je da samo džumu klanjam i likam. Ljudi govori. Wa alayhi tub'ath, i tako ćeš i na tome ćeš da budeš proživljen. Na onome što si ljudi govorili. Nešto ti je govorio ko? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Braćo moja draga, kada islamski učenjaci definišu šta je to sunnet, braćo, to je drugi temelj zakonodavstva u Allahu i vjeri u šarijat. Šta kažu? Ono što je rekao Allahov poslanik, ono što je radio ili praktikovao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što je šutnjom odobrio, ono što je izgledao i onako kako se oblačio ili ponašao. Ovo je najprecizniji govor. Ovo se sve ubraja šta u? U sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a munafik će reći: "La adri." Jevme tešhedu alihi. Jevme tešhedu alihi. El sinetuhum. Wa ejdihim wa ruđuluhum bima kanu ja'melun. Kaže, toga dana, na sudnjem danu, protiv njih će svjedočiti njihovi jezici. Wa ejdihim i njihove roke. Wa ruđuluhum i njihove noge. Bima kanu ja'melun. Zbog onoga što su radili. Sada uzmite najvećeg munafika kog imate. On klanja peticu. Munafik klanja pet ili ne klanja pet?
švera malo kod kuće, dođe u džamiju, klanja pet, jesmo to pisali prošli put, je pretprošli. Upitajte ga, o, poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, reće ti, bio je, o, rodio se tada, amidža mu bio taj, otac mu bio taj, majkom bila ta, protjeran iz Mekke u Medinu, pa se borio, pa je vjeru ovu savršio, ona je učinio da bude kako treba, pa ona je izgledao je tako, imao je bradu, čistu bijelu odjeću nosio, mirisao se, klanjao je tako, klanjao je ovako, Kur'an mu je objavio, zna fino o njemu, fino zna o njemu. I treba da se slijedi sunnet, mora se slijediti sunnet, a ovi što ga slijedili su plaćenici, znate. Ali u kaburu, hoće li moći govoriti tako? Ne može, nego će reći, la adri, reći ono što je u njegovome srcu. Zašto? Zato što će protiv njega tada svjedočiti ko? Njegov jezik. S kojim si lagao i umanjivao i varao Allaha i vjernike. Zamislite belaja, braćo. Zamislite belaja. Prva muka od muka, kabur. Nakon smrtnih muka. Što je jedan od šejhova stalno govorio na svojim dersovima, stalno govorio. Kaže, men met, pa kad kome alihi jevmul qiyame. Ko je, kaže, umro, gotovo njem je nastupio sudnji danić. Što si uradio, radio si, gotovo je. Zašto? Zato što ništa više pomoć sebi nećeš moći, jer će tvoje svjedočiti protiv tebe sve od ovog tvoga tijela što ga imaš. Sve. Sad se vratimo na hadis kojeg mi spomenu, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, wa iza wa'ade ahlefe. Munafik kad obeća, obećanje izvrši. Ispuni ga. Odmah ga ispuni, 100%. Jel ga ispuni? Jok. Lažo. Naće stotinu jedan razlog zašto nije ispunio. Vješto barata jezikom. Allah Želešanu kaže inneke la tuhliful mi'ad, za sebe kada govori, odnosno kada govori, kaže, o gospodaru naš, ili ti ne kršiš zadatu i obećanu riječ, odnosno ispuniš je uvijek. Inna Allahe la yukhliful mi'ad, a Allah je taj koji da to obećanje ne krši. Obećao je džennet vjernicima, obećao ga. Obećao pobjedu vjernicima, obećao. Hoće prekršiti Allah Đelešanu i prevariti vjernike? Nikada. Nikad. Ali osobina munafika jeste da krši obećane riječi. Ako sebe Allah subhanahu wa ta'ala opisuje da ne krši obećanu riječ, jer na vjerniku da bude poput munafika, da krši obećane riječi ili da bude u onome svojstvu kako sebe Allah opisuje, da bude i ustrajao na tome da izvrši obećanje, mora da ustraje i da izvrši obećanje. Ova osobina kršenja obećane riječi nije, braćo, samo osobina munafikluka, nego je osobina iblisa la'netullahi alih. Pogledajte kako se veže sve jedno za drugo. Kaže Allah Đelešanuhu, وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُدِيَ الْأَمْرُ إِنَّ اللَّهَ وَعْدَكُمْ وَعْدَ حَقٍّ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ. Kaže, i reći će šeitan lemma kudjel emru, kada bude račun sveden. Gdje? Na sudnjem danu. Gotovo. Sve završeno. Presuđeno ko će u dženet, presuđeno ko će u džehennem. Poglavar vodi u džehennem svoju vojsku. One koji ga slijedili. Ko? Iblis la'anetullahi alejhi. Reći će tada oni koji su se poveli za njima, Allah vam je zaista pravo obećanje obećao. Poslanika vam poslao, knjige poslao. Dženet vam obećao ako se pokorite, džehennem ako se ne pokorite, ako budete oni koji su griješni prema Allahu. Zatim kaže, ova tukum, ja sam vam kaže, obećavao i obećao. Fa ahlaf tukum, pa sam vas kade šta? Ispunio ili prevario?
prevario. Šta im je obećavao? Obećavao im da će biti šta? Na najboljim. Da ovi koji nose brade i koji klanjaju danju noću, to su plaćenici, to su budale. A ovi koji nikako to ne rade, to vi ste pravi. Je li ih prevario na sud? Prevario. Pogledajte, osobina prevari. Nakon obećanja jeste čija osobina? Osobina Allaha, ne uzubillah. Osobina poslanika, osobina vjernika, ne. Osobina iblisa, la'netullahi alih. Zamisli sa sebe, pored toga što si opisan kao munafik, još imaš osobinu iblisa, la'netullahi alih. Vama kane li alikum min sultan. Ja, kaže, nikakve vlasti nad njima nisam imao. To o njima govori. Illa en da'autukum fastajabtum li. Osim da sam vas, kaže, ja pozivao, a vi ste se meni odazvali. Metodologije šejtanske su poznate samo njemu. Kako da čovjeka sa pravoga puta odvede u zabludu. Ili kako da ga odvede da uopšte ne vidi nikada pravoga puta da bude non-stop u zabludi. Ja sam vas kaj samo pozivao, nisam vlasti nikakve. Allah je vaš gospodar. Ja nemam vlasti nikakve tu. Samo sam ja pozivao vas. A vi ste se meni šta odazvali, poslušali ono na čemu sam vas pozivao. Fela telumuni valumu anfusakum. Nemojte, kaže, sada mene da korite i krivite, nego krivite sami sebe. Mi ćemo, inša Allahu ta'ala, nastaviti u ovome ajetu, bi ibn Allahi ta'ala, našem sljedećem druženju, ako ima pošta pita.